Crna Gora je propustila mnoge dobre prilike na svom putu ka Evropskoj uniji. To je na Skupštinskom odboru za evropske integracije kazala šefica delegacije Unije u Crnoj Gori, Ana Kristina Popa. Tokom diskusije o posljednjem izvještaju Evropske komisije o Crnoj Gori, Popa je kazala da država sada mora pokazati šta joj je glavni strateški cilj, te da mjesta optimizmu ipak ima. U Evropskoj uniji su i dalje, kako kaže, zabrinuti zbog korupcije, dok izbornu reformu doživljavaju kao vječitu temu. Popa je kazala i da je jasna poruka Brisela Skupštini Crne Gore da ne usvaja izmjene zakona o elektronskim komunikacijama koje je iz skupštinske procedure nakon sjednice odbora povukla potpredsjednica parlamenta Zdenka Popović. Negativne ocjene, stagnacija, kritike. Sve to veže se za put Crne Gore ka Evropskoj uniji, na kome je, prema riječima šefice delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Oane Kristine Pope, naša država propustila dobre prilike. Poruka koju je predsjednica von der Leyen prenijela tokom novembarske ture Balkanom, Crna Gora sada mora da bude u potpunosti fokusirana na svoj cilj, pristupanja Evropskoj uniji. Pristupanje Evropskoj uniji je zasnovano na zaslugama i regionalna saradnja je važna. Zato je od ključnog značaja da se i Skupština i vlada sada fokusiraju na integraciju države u Evropskoj uniji. Ipak mjesta optimizmu ima. Popa poručuje da postoji veoma snažna podrška država članica Evropske unije i generalni konsenzus da je proširenje sada strateški cilj i da će ostati jedan od prioriteta. Radujemo se međuvladinoj konferenciji krajem januara. Kada se to okonča, država treba da završi nekoliko reformi na čekanju u odnosu na poglavlja 23 i 24 i onda da nastavi da zatvara poglavlja od kojih su brojna spremna za tehničke strane. Korupcija i dalje muči našu zemlju, pa iz Evropske unije apeluju da je neophodno ojačati pravosudne institucije i suočiti se sa organizovanim kriminalom i korupcijom. Predsjednik odbora Ivan Vuković podsjetio je i na Evropskoj uniji sporni zakon o elektronskim komunikacijama. Posljednjih dana 2023. godine Skupština Crne Gore je usvojila izmjene zakona o elektronskim komunikacijama. Problem je u tome što su te izmjene suprotne onome što je evropska pravna tekovina, odnosno da pojednostavim i za ljude koji prate uživo sjednicu našeg odbora, o tome prethodno nije postignut dogovor sa našim partnerima iz Evropske unije. Zato partneri imaju jasnu poruku. Pozvali smo Skupštinu da ponovo ne usvaja nacrt zakona o elektronskim komunikacijama prije konsultacije sa Evropskom komisijom i prije nego se pobrine da postoji usklađenje sa pravnim tekovinama Evropske unije. Ovo je poruka i direktno iz Brisela, tako da ne može biti jasnija. Ubrzo je uslijedila reakcija. Potpredsjednica Skupštine Zdenka Popović povukla je iz procedure predlog zakona o elektronskim komunikacijama. Tu odluku pozdravio je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović, koji je to zakonsko rješenje vratio na ponovno odlučivanje. U interesu Crne Gore je da novo zakonsko rješenje bude usklađeno sa evropskim preporukama, istakao je Milatović.